Zeđo, braća Mehmedović, Zmaj, Mujo Hrvačić. Ušao je bik u vlasništvo mu je Hrvatska. Beži redor, redor! Zmaj. Drugi par Garo Emira Pobrića i Zeća od koalicije Tunja. Sveta, snimaj. Maj Mujo Hrvatić, Zeća, braća Mehmedović, Sazi, braća Mehmedović. Da ti majka mora biti. Samo čučneš dole. Ispod se provuci. Uđi, stani. Sjedi, sine, slobodno tamo. Hajde, izađi slobodno. Izađi, sine, stani, slobodno. Slobodno sjedi tu dole. Provuci se dole. Slobodno izađi. Slobodno stani, kako će majka biti kođe. Neće, lako on izađi. Hajde, hajde. Neće oni, sine, vamo dole. Pa vidiš kako. Pa čujemo na jače Zeće Mehmedovića, da čujemo na jače Zeće! Odri Zeće! Zmeju! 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 Hajde, Zmaju! Možemo je nagraditi ovu borbu aplauzom publika, zaslužuju li ova dva bika u areni? Thank you.
Neka budu pripremni Emir Pobriće sa svojim garom i koalicija Tunjare sa svojim zećom. Pokon je bio u tešku borbu, tešku boje, još jednom balan, na pobjeden dan, kažem, da tombola za 10 trening, neko će automobil Peugeot 407 Caravan dobiti, te plazma Samsung Galaxy, neko će putovati, gledati i surfati, tako da želimo sreću sretnim dobitnicima. Ove tri vredne nagrade možete kupiti tombolu, još malo je ostalo tombola i sa prodajom ćemo prekinuti, tako kažu. Hazbaju! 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 Maj, moj je Hrvatski. Haj, Zmaju! Haj, Zmaju! Zeće, vraća. Haj, Zmaju! Haj, Zmaju! Zmaju, tanca! Zmaju! Dani, Dani! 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 Toliko, toliko, Dani! Zmaju, Zmaju! Zmaju, Zmaju! Zmaju, Zmaju! Pozdravimo Zmaju Hrvačića, publiko! Bolji bio i pobjedio Zmaj Muje Hrvačića sa Vlasinja. Pobjeda Zmaja Muje Hrvačića. Ja ću te nešto te znam.